Grad Zaječar je dobio sredstva za realizaciju dva projekta. 15. aprila je doneta odluka Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave o raspodeli sredstava iz budžetskog fonda za program lokalne samouprave. Juče je u Beogradu u ime grada Zaječara ugovor potpisao gradonačelnik Boško Ničić, dok je u ime ministarstva to učinio ministar Branko Ružić. Gradu Zaječaru je odobrena realizacija projekta adaptacije i sanacija poslovne zgrade u ulici Dositejevoj broj 1 u Zaječaru u iznosu od 18 miliona dinara i projekta pokretanje edukativnog centra u okviru karavana Izađi mi na teglu u iznosu od 852 hiljade dinara. Boško Ničić, gradonačelnik Zaječara, je izrazio zadovoljstvo što je Zaječar jedan od 63 grada u Srbiji koji je dobio čak dva projekta. Jedan koji se odnosi na sanaciju tri sprata, gde će se smestiti nekoliko odeljenja gradske uprave koje su u lošem stanju, što će doprineti njihovom kvalitetnijem radu. Gradonačelnik istakao i da je značajan i drugi projekat koji se odnosi na pomoć u što boljoj organizaciji kulturne i turističke manifestacije Izađi mi na teglu. Isplata redovne novčane naknade nezaposlenim licima za mart 2019. godine biće izvršena danas preko poštanske štedionice, saopštila je Nacionalna služba za zapošljavanje. Privremenu novčanu naknadu za mart licima koje žive na izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije isplatit će u sredu. Danas počinje isplata drugog dela martovskih penzija za korisnike koji svoje prinadležnosti dobijaju preko šaltera pošte i na kućne adrese. 25. aprila počeće isplata preko tekućih računa. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zaječaru uhapsili su N.R., rođen 1979. godine iz Zaječara, zbog postojanja osnova sumnje da je učinio krivična dela krađa i falsifikovanje i zloupotreba platnih kartica. Sumnja se da je on iz jednog automobila ukrao novčanik sa 7000 dinara, platnim karticama i ličnim dokumentima. N.R. se sumnjiči da je jednu od platnih kartica više puta koristio kako bi kupovao robu i plaćao usluge, kao i da je na ovaj način oštetio vlasnika za oko 14.000 dinara. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i uz krivičnu prijavu priveden je osnovnom javnom tužilaštvu u Zaječaru. Za ovogodišnje podsticaje u biljnoj proizvodnji koji obuhvataju regres za đubrivo i gorivo, podneto je 267.957 zahteva i treba da bude isplaćeno više od 7,5 milijardi dinara. Do sada je realizovan 263.291 zahtev. Podnošenje zahteva traje do kraja aprila. Kako su rekli u Ministarstvu poljoprivrede, isplaćeno je nešto više od 7,5 milijardi dinara. Poljoprivrednici dobijaju 4.000 dinara po hektaru i 1.200 dinara za gorivo. Svaki novac poljoprivrednicima znači bilo da su oni zadovoljni ili ne, kaže za Novosti Vukosav Saković, predsednik Fonda Žito Srbije. U principu podsticaji se dobijaju na 20 hektara i ko obrađuje toliko zemlje, njemu dođe to kao neka vrsta pomoći za naftu i đubre, da bi mogli da završe setvu. To svakako nije nešto što može da reši sve probleme, ali daleko od toga da im ne znači. Ne bi ni bilo toliko podnetih zahteva. Onaj ko radi više od 20 hektara može da koristi ovu pomoć samo za toliko zemlje, pa je kod njih nezadovoljstvo veće. Do kraja dana u Zaječaru oblačno sa kišom. Najviša dnevna temperatura 17 stepeni.